Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić je naglasio da se naša zemlja susreće sa velikim izazovima i pritiscima sličnim onima sa kojima su se susretali naši preci tokom istorije i da je srpski narod u obavezi da poštuje zavet predaka koji treba da prenosi potomcima, a to je da čuvaju čast, obraz i državu. Također je naglasio da Narodna stranka stoji iza onoga što je obećala biračima. Narodna stranka od svog osnivanja stoji sa svojim licem, sa licem svojih ljudi, sa politikom na koju smo se zavetovali narodu, politika za koju smo dobili podršku nas, saboraca, politika od koje nećemo odstupiti. To je politika čuvanja dostojanstva, čuvanja časti, čuvanja naroda i čuvanja države. Kakve god bile okolnosti, kakvi god bili izazovi. Jeremić je izrazio nadu da će građani Srbije naredne godine sretenje dočekati u boljim okolnostima i slobodnijoj i modernijoj državi.